Sezona prehladi i gripa dolazi sa hladnim danima. Grip ili influenza je virusno oboljenje disanih organa na koje organizam nema otpornost. Jačeg je intenziteta i traje duže od prehlade. Prepoznamo ga po simptomima poput temperature, suvog kašlja, opšte slabosti tela, gubitka apetita i lečimo ga biljnim putem. Sezona gripa traje od decembra do aprila, sa udarnim mesecima januar i februar. Lečenje gripa se uglavnom sastoji od mirovanja i uzimanja što više tečnosti vitamina C. Izbjegavajte pušenje, provetravajte prostorije, dobro se hranite i vodite računa o ličnoj higijeni. Primjena antibiotika u lečenju gripa je pogrešna jer su lekovi često nemoćni u borbi protiv virusa. Najstariji, prirodan i najefikasniji način lečenja i preventiva je primjena biljaka. Biljni čaj. Sastojci: 100 g majčine dušice, 100 g cveta zove i 100 g matičnjaka. Priprema čaja: 4 supene kašike ove mešavine prelijte sa pola litra ključale vode. Promešajte i ostavite poklopljeno da stoji pola sata. Posle tog vremena procedite čaj i konzumirajte ga svakodnevno. Savet: pušači, deca i stari su najugroženiji. Kod njih su virusna oboljenja česta, a simptomi izraženi. Komplikacije u obliku bronhitisa i upale pluća su uobičajena pojava, pa im se kao oblik zaštite preporučuje redovna vakcinacija i veći oprez. Kad nastupi epidemija, za vakcinu gripa će biti kasno.